Danas je u Bijeljini održana 6. godišnja konferencija socijalnog rada sa međunarodnim učešćem pod nazivom Unapređenje socijalnog rada kroz razvoj teorija, metoda i tehnika rada, koju organizuje Savez udruženja stručnih radnika socijalne djelatnosti iz Republike Srpske u saradnji sa Savezom socijalnih radnika Federacije Bosne i Hercegovine i Udruženjem stručnih radnika socijalne djelatnosti Brčko distrikta Bosne i Hercegovine. Konferenciju podržavaju UNICEF Bosne i Hercegovine, OSCE i Save the Children. Milorad Sofrenić, direktor Centra za socijalni rad, rekao je da je zadovoljstvo biti domaćin jednog ovakvog eminentnog događaja. Ja smatram da je naša glavna misija i cilj da budemo što bliži onim najugroženijim slojevima stanovništva i da naše institucije i ustanove se praktično svakodnevno bore za što bolje materijalno financijske uslove u svojim institucijama kako bismo mogli preko toga što veći obuhvat ljudi ugroženih, socijalno ugroženih i svi oni koji imaju potrebna pomoć da pružimo ono što od nas očekuju. Današnjoj konferenciji prisustvovali su i Ružica Jelisavac iz Republičkog zavoda za socijalnu zaštitu iz Beograda, kao i Srđan Baralić, predsjednik Upravnog odbora Saveza stručnih radnika socijalne djelatnosti iz Republike Srpske, koji su podijelili svoja mišljenja i iskustva o djelovanju socijalnih radnika, ali i predrasudama i problemima sa kojima se isti svakodnevno susreću. Mi, nažalost, opet na ovim prostorima, pa čak mogu da kažem i decenijima, smo neko kolateralna šteta. Zašto? Zato što da bi čovjeku bilo bolje u njegovim problemima, problemima je jako puno, tu treba da deluju svi sistemi, sistemi policije, pravosudni sistemi, pa naravno zajedno sa Centrom za socijalni rad, jer smo mi svi partneri u rešavanju tih problema. Uglavnom, i drugi zakažu, ali nekako, opet kažem, zato što da li smo najslabija karika, da li to ljudi najlakše se okrenu prema Centru za socijalni rad i okreću svu odgovornost na centar, što uglavnom nije tačno. A da bi to sprečili, samo ono što, evo i ova konferencija što će da nam da i ono što mi radimo između sebe, samo da podignemo kvalitet našeg stručnog rada i da to primenimo u praksi. Cilj nam je da čujemo ono što je dobro u našem sistemu, ono što je nas tišti u sistemu i naravno ono što može da bude bolje učeći iz onoga što drugi sistemi u okruženju imaju definisano ili nemaju. Tako da se nadam da ćemo uspjeti nakon, evo, što kaže se zaključcima iz ove konferencije, imati neki korak naprijed. Centar za socijalni rad Bijeljina ove godine obilježava i svoj veliki jubilej, punih 60 godina postojanja i rada ove ustanove. Domaćini su se danas zahvalili donatorima, gostima i kolegama koji ih godinama vjerno podržavaju.